Gost Tuzle danas. Rotarijanci našeg grada ove godine obilježavaju 20 godina od formiranja prvog Rotarije kluba u Tuzli. Njima i njihovom radu mi smo posvetili naredne minute. Naša gošća je Amina Rifatbegović, predsjednica Rotaract kluba, koja je inače dio Rotari zajednice koji okuplja mlade članove. Dobar dan, dobro nam došli. Evo, čestitke na samom početku. Bolje vas našla, hvala vam puno. Velikih je ovo 20 godina, punoljetstvo je već odavno prošlo. Od osnivanja do danas, evo, mnogo toga je urađeno za dobrobit naše zajednice, pa da se nekako vratimo u prošlost i podsjetimo na razloge osnivanja Rotari zajednice u našem gradu. Pa razlozi osnivanja koji bi bili, pa ovako, to je uglavnom neka težnja ka nekom boljem radu u našoj zajednici, da se urade neki projekti, da se pomogne našoj zajednici na neki taj način. Koji i nije, sada kažem, tako... Nije tačno određen, nije zapravo. Nije tačno određen, ja. U suštini, Rotari zajednica, šta je Rotari zajednica i ko su u stvari ti Rotarijanci? To moramo posebno da pojasnimo jer ljudi imaju predrasude. Tu se slažemo, ne znaju. Uglavnom komentaršu neki ljudi koji nisu kompetentni za to, koji nemaju dovoljno informacija da bi mogli reći ko je Rotari, šta je Rotari i ko su ti Rotarijanci. Šta su, dakle, Rotarijanci? Za šta se oni zalažu? Pa zalažu se za ta neka prijateljstva, povezivanje među klubovima, putovanja, druženja, pomaganje zajednici, rad na nekim projektima koji bi pomogli našoj zajednici da idemo na bolje, da nešto se novo dešava u gradu i da je to na neki način poboljšano, da je malo bolje, da se dešava nešto novo. Da, zapravo za dobrobit cijelog društva. Za dobrobit cijelog društva. A opet s druge strane, vi ste nekako i dio svjetske Rotari zajednice, tako da su i ti kontakti uvijek dobro došli kada se realizuju neki veći projekti, je li tako? Upravo tako. Nevezano samo za projekte, ti kontakti su jako dobri, jako dobra su poznanstva ako, na primjer, odemo negdje u svijetu, ne znam, Njemačka, Austrija, Berlin, Srbija, Slovenija, Zagreb, bilo koji grad u Bosni i Hercegovini, uvijek imamo taj kontakt od tog nekog Rotarijanca, Rotaraktanca i slično, kojom se mi možemo obratiti, e, halo, tu sam, jesu slobodan da se vidimo, da popričamo, da vidimo imamo neke ideje, da razmijenimo za neki novi projekat, za neko druženje i tako dalje. Zapravo slično. Svijet je vaš. Upravo. I to je vrlo lijepo da čuti. Kako se zapravo razvijala Rotari zajednica i Rotarijanstvo samo u našem gradu kroz godine? Znamo da su osnivani brojni klubovi kako je vrijeme odmicalo. Pa prvo je osnovan Rotari Tuzla Salinae, nakon toga je osnovan Rotari Tuzla Lede, gdje su bile samo žene. Nakon toga je osnovan Rotari Tuzla 99. Poslije tog su osnovani i mlađi klubovi. Bili su tu dva Rotaract kluba, Rotaract klub Tuzla i Rotaract klub Tuzla 99. I još mlađa ekipa, to je Interact klub Tuzla 99. Da. Dakle, ima i mlađih. Ima i mlađih. I svi oni zapravo su radili evo, na različitim projektima, radili su razne lijepe stvari, što je najvažnije za istaći. Dok mi evo razgovaramo, naši gledalci imaju priliku i gledati inserte iz jednog filma o kojem ćemo više u nastavku. Inače, zbog teške epidemiološke situacije vi niste bili u mogućnosti organizovati prigodnu proslavu, ali ste vi zato i pripremili ovaj videomaterijal. Sada ću zamoliti režiju da pogledamo ovaj dio koji se odnosi na pomoć nakon poplava, ali i djelovanje žena u zajednici prije nego što nas dvije nastavimo razgovor. 2014. godina je bila izuzetno teška za Bosnu i Hercegovinu, a naročito za Tuzlanski kanton. Dugotrajne padavine su dovele do naglog povećanja vodostaja rijeka, a koje su prouzrokovale poplave. Aktiviran je veliki broj klizišta koji su prouzrokovali oštećenja na velikom broju stambenih i industrijskih objekata. Pored materijalne štete koju su učinili klizišta poplave, moralo se evakuisati preko 7000 stanovnika Tuzlanskog kantona. Jedna od osnovnih zadaća Rotarija je pomoć lokalnoj zajednici. Rotary klub Tuzla
kako bi djelovao što efikasnije, organizovao je sastanak sa Crvenim križem s ciljem dobijanja valjanih informacija o situaciji na terenu i mogućim pravcima djelovanja. Crveni križ Tuzla iznio je podatak da postoji 50 porodica čiji su domovi potpuno uništeni. Većinu ovih porodica čine starije, socijalno ugrožene osobe koje nemaju nikakvu mogućnost da se osiguraju grijanje za dolazeću hladnu i dugu zimu. Klub je odlučio da se ovim porodicama osiguraju peći i ogrev za zimu. Plan je bio kupiti peći koje će, osim grijanja, omogućiti i pripremu hrane. Rotary District je odobrio sredstva i ugalj i peći potrebni za provođenje projekta su osigurani. Neke BiH kompanije su naš projekat pomogle i ličnim donacijama. Distribucija je vršena direktno na adrese ugroženih porodica. Članovi kluba su pomagali pri istovaru. U razgovoru sa članovima nastradalih porodica, čiji su domovi uništeni ili oštećeni, po njihovoj zahvalnosti znali smo da su Rotarijanci uradili pravu stvar. Rotary District 1910 je potaknut uspjehom naših projekta odlučio donirati sredstva svim klubovima iz BiH kako bi učinili isto u svojim regijama. Na ovaj način su sredstva za pomoć multiplicirana 9 puta, a time i učinjeni efekti. Pored toga, guverner distrikta je učestvovao u projektu i čestitao našem klubu. Rotary klub Tuzla je veoma ponosan na ovaj projekat. Pored pružene pomoći ugroženim, ovo je prvi put u Bosni i Hercegovini da su svi klubovi učestvovali na istom projektu na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Osim što su ravnopravno uključene u aktivnosti Rotarijanaca, žene su u Tuzli kroz svoj klub realizovale niz aktivnosti i projekata koje su samo one mogle prepoznati. Rotary klub Leda Tuzla osnovan je u septembru 2008. godine na inicijativu i uz pomoć Rotary kluba Tuzla. Čarter ceremonija održana je 13. maja 2009. godine. Na početku svog djelovanja Rotary klub Leda brojao je 17 članica, ali se taj broj tokom vremena mijenjao. Iako nismo imali vlastiti prostor i stalno sjedište, sjednice i sastanci Rotary kluba Tuzla Leda su redovno održavane. Poštujući filozofiju i glavne principe rotarijanstva, klub je organizovao niz dobrotvornih akcija i druženja potvrđujući ulogu služenja i pomoći društvenoj zajednici. U realizaciji ovih događanja pomogli su nam svojim savjetom i učešćem u pojedinim projektima Rotary klub Tuzla, Distrikt 1910 i druge organizacije u gradu Tuzla. Ukratko, spomenula bih samo neke od brojnih projekata koje je realizovao Rotary klub Leda Tuzla iz različitih oblasti. U 20 osnovnih škola na području Tuzlanskog kantona podijeljeno je 400 školskih torbi s priborom u okviru projekta Future Bag, odnosno torba za budućnost. Projekt je realizovan zahvaljujući donaciji Austrijskog udruženja za pomoć ugroženoj djeci u Bosni i Hercegovini Future Bag i uz podršku Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Pomoć romskoj zajednici na Kiseljaku kroz projekat nabavke terenskog vozila i medicinske opreme te adaptacija ambulante na Kiseljaku u saradnji sa Rotary klubovima Belluno iz Italije i Spital iz Austrije. Nabavka 2 mamografa i ultrazvučnog aparata za otkrivanje i prevenciju bolesti dojke za Dom zdravlja dr. Mustafa Šehović iz Tuzle. Nabavka materijala za realizaciju praktičnog rada u terapiji učenika sa smetnjama u razvoju u Zavodu za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i fizičkom razvoju Tuzla. Zatim u partnerstvu sa Udruženjem žena penzionerki Tuzle i Crvenim križem Tuzlanskog kantona realizovan je projekat Stari za mlade u vidu nabavke materijala za izradu rukotvorina i učešća u njihovoj prodaji. Njegujući prijateljstvo i visoke etičke i moralne standarde, održan je veliki broj predavanja i prezentacija članica kluba iz raznih oblasti uz saradnju članova distrikta Rotary kluba Tuzla i Rotary kluba Tuzla. Rotary klub Tuzla Leda prestao je sa radom 2014. godine.
Poštovani gledalci, evo imali ste priliku vidjeti dio iz filma koji je nastao prilikom za obilježavanje, ali 20 godina od formiranja prvog Rotary kluba u Tuzli. Vidjeli smo dakle i mi evo kako se pomagalo za vrijeme poplava, koliko su žene bile aktivne u zajednici. To je samo dio onoga što ste uradili. Prije nego što nastavimo naš razgovor, gdje zapravo naši gledalci mogu pogledati cijeli ovaj film? Web stranice, odnosno na Rotary web stranici, kao i na YouTube kanalu, a ima između ostalog i na Facebook stranici Rotary kluba, Rotarak kluba i tu to je odlična prilika da, zapravo da, da ljudi saznaju, da nauče zapravo upravo čim se vi bavite, što radite i kako, koliko ste zapravo toga i uradili. Dosta ste toga uradili i brojni su projekti iza vas, pa evo da nekako izdvojimo one na koje ste najponosniji. Generalno Rotary klubu Tuzli? Generalno neki projekti na koje smo najponosniji je Olovka piše srcem, podizanje svjesnosti mladih za brigu o starima. Tu je ta naša famozna Rotarijanka, kao i božićni konvoj, ne znam, srcem za šapu, pa ima posjeta domu penzionera, to je naš Interact klub radio, oni su svakog mjeseca išli u dom penzionera u posjetu njima i ne znam, penzioner koji slave taj mjesec rođendano, zajedno taj dan proslavi svi, tako da to su neki otprilike projekti na koje smo najponosniji. Projekti zapravo koji donose osmijehe na lica, što upravo, je najvažnije. A i mladi, evo, s obzirom na to da je Amina, da podsjetimo, jel, predstavnica Rotara kluba, dio Rotari zajednice koja okuplja mlade članove, jako ste i vi aktivni, na što ste vi ponosni od svega onog što ste vi uradili? Mi smo isto tako dosta projekata uradili, ali jedan od evo projekata koji radimo unazad 6 godina je Božićni konvoj, gdje zajedno sa ekipom volontera Johaniter skupljaju se paketi za socijalno ugroženu populaciju i svake godine pred novu godinu, odnosno pred novu godinu, vrši se podjela tih paketa. Dolaze, znači, ta ekipa iz Njemačke stiže u Bosnu i vrši se podjela tih paketa za svu socijalno ugroženu populaciju na području osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu. Tako da je to neki taj projekat na koji smo mi jako ponosni i s kojim planiramo da nastavimo dalje. Ove godine je malo drugačije jer cijela ova situacija sa koronom i sa svim, nismo mogli dobaviti sve te pakete, no ganjamo neku drugu opciju kako na drugi način da pomognemo toj socijalno ugroženoj populaciji. Tako da još uvijek su neki pregovori u toku, pa u narednom periodu mislim da ćemo to uspjeti privesti kraju i da ćemo uspjeti organizovati na neki način da pomognemo toj dječici, da tako kažem. Koliko je zapravo značajan angažman mladih u Rotary zajednici, evo vi kao Rotarakt, koliko pomažete ovim starijim generacijama, koliko na vama zapravo, možemo reći, ali na mladima svijet ostaje, pa vi ćete dalje to da i prenosite? Pa mi smo se jedna velika porodica, Interact i Rotarakt i Rotary, tako da nas ne bi bilo bez Rotarija, niti bi Interakta bilo bez nas i bez Rotarija. Tako da koliko god mi možemo njima da pomognemo, pomognemo, nebitno da li je to projekat, da li je ideja za neki projekat i slično, toliko i on se trude da nama pomažu. Jer mi nismo sad neka, da kažem, humanitarna organizacija. Mi smo nevladina organizacija, gdje smo, znači, redovno registrovani. Kad god se ukaže neka prilika za nekim humanitarnim radom ili nešto, svakako da ćemo se potruditi da koliko toliko pomognemo. Jer sve što radimo, mi nemamo sad neki, da kažem, budžet pomoć kojeg mi to sve finansiramo. Da. Jer se isključivo finansiramo i svojih tih članarina neki. Tako da, šta god nama zapne, gdje god mi zapnemo i slično, ili oni, tu smo da jedni drugima pomognemo. Tako da gledamo jednostavno jedni druge kao jednu veliku porodicu i uvijek smo tu jedni za druge. Bilo šta da treba, bilo neki problem, ne problem i slično, sretni, veseli, tužni, nasmijem, plaćemo, tu smo uvijek jedni za drugi. Da, sve zajedno dijelite. Sve zajedno radimo. Kako zapravo organizovana, kako je rad vaš organizovan u okviru Rotara kluba? Pa što
što se tiče organizacije našeg grada, mi imamo te neke sastanke. Uh-huh. Međutim, sad kako je ova korona i to sve, ne mogu se ti neki sastanci održavati uživo, da kažem, pa koristimo Zoom platformu preko koje se dogovaramo, komuniciramo, dajemo neke ideje za buduće projekte, smišljamo, radimo na starim projektima. Ne znam. Uvijek imate nekog posla zapravo. Uvijek se nešto dešava, nikad nije dosadno, da tako kažem. Šta planira Rotary u budućnosti? Imate li neke planove? Teško je danas imati planove, posebno zbog ove epidemiološke situacije, ali sigurni smo da nećete stati na onome na čemu ste počeli. Ne, tu ni slučajno planiramo nastaviti dalje. Sve ovo što smo do sad radili je sad jedini, da kažem tako, novi cilj nam je da poboljšamo malo naše brojno stanje članova. Uh-huh. Tako da svi koji žele da se priključe našim klubama, nebitno da li to je bio Interakt, da li to bio Rotarakt ili Rotary, uvijek se mogu obratiti na naše Facebook stranice, Instagram stranice, mailove, web adresu. Vrlo brzo će dobiti odgovore i vrlo brzo se može uspostaviti neka komunikacija i objasniti u suštini šta je to Rotary i kako pristupiti našem klubu. Osim ovoga što smo evo kroz cijeli ovaj razgovor spominjali, dosta je ovih nekih humanih priča, lijepih priča koje vi širite i gradite. Svo vrijeme se proteže onaj drugi aspekt, a to je druženje koje je svima jako važno, posebno u ovim situacijama kada smo se malo i distancirali, nekako nam je ovo novo vrijeme donijelo takve uslove ponašanja, ali imate to zajedništvo bez obzira na daljinu. Evo, vama ni granice više nisu bitne, uvijek imate dobre kontakte, okupljate se kada sada manje i naravno, ali da. Evo, imate i društvene mreže koje koristite za održavanje kontakata. Koliko je vama to važno, evo, možda iz ličnog nekog ugla da nam prokomentarišeš? Pa generalno meni je jako važno. Ja jako volim da putujem prvo i gdje god da se nađem, šta god da mi zatreba, nebitno smještaj i slično, uvijek se mogu obratiti nekom od svojih prijatelja i svoje Rotarakt zajednice, ne samo Rotarakt, nego i Rotary zajednice. Uvijek su tu da nas prime, isto tako i mi njih. Tako da cijela ova situacija sa ovom koronom i sa svim što se dešava malo nas to sprečava, ali opet ponavljam, tu je ta neka Zoom platforma i tu su sad, Bogu hvala, te internet komunikacije, veze i slično, tako da uvijek uspijevamo da se čujemo, da vidimo gdje je ko, šta je, kako je, kakva je situacija i slično. Eto, prilike i da se ova zajednica proširi. Nadamo se da će biti zainteresovani nakon ove naše priče. Ja ću na kraju ovog razgovora još jednom da čestitam i mladima, i onim mlađima, i starijima, jeli, ovu 20. godišnicu, i da zapravo pred vama budu godine koje će doneti još ljepše projekte i još ljepše priče. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, gošća otvorenog programa Tuzla danas bila je Amina Rifatbegović, predsjednica Rotarakt kluba Tuzla.